Epidemiološka situacija u gradu i dalje se ocenjuje kao vanredna, ali ohrabruje mnogo manji broj aktivno obolelih od koronavirusa. Ovaj trend opadanja broja zaraženih prisutan je već mjesec dana, napominje epidemiolog dr. Nebojša Bohucki, i podsjeća da je sredinom decembra Subotica beležila preko 3000 inficiranih, da bi sada broj aktivnih slučajeva iznosio 575. U posljednjih desetak dana broj obolelih na dnevnom nivou, što se tiče Severno-Bačkog okruga, kreće se između 20 do 35-40. Zavisi od dana. Konkretno, juče smo imali samo 15 novobolelih, međutim u subotu taj broj je prešao 30. Znači, postoje odgovarajuće oscilacije, ali generalno gledano broj aktivno obolelih je daleko manji nego što je bio pre mjesec dana. Od početka epidemije u našem gradu bolest COVID-19 potvrđena je kod 5431 osobe, dok ceo Severno-Bački okrug beleži ukupno 6599 slučajeva. Ipak, kako dr. Bohucki ističe, daleko smo od kolektivnog imuniteta. Tu bi trebalo barem da bude imunizovano nekih 90% stanovnika. Međutim, nije loše ako se dostigne i procenat od 70%. Mi za sada smo još daleko od tog broja, jer ako posmatramo da na teritoriji našeg okruga živi oko 185.000 ljudi, da je bolest imalo nekih 6.500, imunizovano sada već blizu 6.000, znači ukoliko želimo da steknemo kolektivni imunitet, treba u narednom periodu da prihvatimo da se vakcinišemo, jer je ovo jedini način da steknemo imunitet i da dođe do kraja ove epidemije. Od 5. januara, kada je u Subotici počela imunizacija, Pfizer-BioNTech-ovu vakcinu primile su 673 osobe, dok je tokom 5 dana masovne vakcinacije od 20. do 25. januara prvu dozu kineskog Sinopharma dobilo još 3769 građana. Od danas 26. januara na svim punktovima za vakcinaciju moći će da se vakcinišu isključivo građani koji su dobili poziv od elektronske uprave sa terminom vakcinacije, saopštilo je Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave. Kako se navodi u saopštenju, termin za vakcinaciju građani će dobiti nakon prijave na portalu e-uprave ili pozivom kontakt centra. Nema nikakve potrebe niti u interesu javnog zdravlja da se stvaraju redovi i gužve građana koji nemaju zakazan termin jer će svi dobiti vakcinu u skladu sa planom prioritizacije. Ovakva odluka doneta je zbog toga što se svakog dana uvećava broj građana koji se nisu prijavili za vakcinaciju, a dolazi ispred punktova ili zdravstvenih ustanova kako bi se vakcinisali. Molimo građane da poštuju procedure prijave i same vakcinacije jer je to najbolji način da svoju vakcinu dobiju svi po utvrđenim prioritetima. Zbog toga Vlada Srbije još jednom poziva sve građane da dolaze na vakcinaciju isključivo u terminu kada im je ona i zakazana, navode iz ministarstva, i podsjećaju da iskazivanje interesovanja za vakcinaciju, nakon čega će u bliskoj budućnosti dobiti vreme i mesto, traje nekoliko minuta i veoma je jednostavno. Svi građani to mogu učiniti na adresi imunizacija.euprava.gov.rs. Ukoliko osoba zainteresovana za vakcinaciju ne poseduje računar, može se prijaviti i telefonski putem kontakt centra na broj telefona 0800-222-334 svakog dana od 8 do 20 časova. Za mere populacione politike u okviru programa podrška roditeljstvu i rađanju grad je ove godine iz budžeta izdvojio 27,9 miliona dinara. Jednokratna pomoć za trudnice iznosit će 15.000 dinara, dok je roditeljski dodatak za prvo dete 10.000 dinara. Pravo na da kažemo, jednokratnu pomoć trudnicama imaju trudnice sa teritorije grada Subotice i trudnice koje su ušle u 28. nedelju. Trudnoće sa u zahtev podnose naravno određene potvrde, takođe i jednokratna pomoć majkama, takođe majke znači sa teritorije grada Subotice imaju pravo na ostvarivanje ove pomoći. Program podrška roditeljstvu i rađanju ostvaruje se kroz jednokratnu novčanu pomoć za trudnice, roditeljski dodatak, ali i kroz podršku za vantelesnu oplodnju, dodaje naš sagovornik. U 2020. godini jednokratnu pomoć
za trudnice ostvarilo je 1033 trudnice, u 2019. godini taj broj je 1068. Što se tiče roditeljskog dodatka, u 2020. godini imali smo 457 zahteva i pozitivno rešenih zahteva, a u 2019. 544 zahteva. Što se tiče podrške za vantelesnu oplodnju, u 2020. godini dva para su ostvarila pravo na ostvarivanje, znači sufinansiranje troškova, a u 2019. jedan par. Ukupan budžet za socijalnu i dečju zaštitu za 2021. godinu iznosi 332 miliona dinara, što je na nivou prethodnih godina, ističe Đukanović i napominje da grad vodi odgovornu socijalnu politiku. U 2020. godini za podršku rađanju i roditeljstvu planirali smo 28,5 miliona dinara, ali moram ovde da naglasim da se budžet što se tiče mera populacione politike planira na osnovu realizacije u prethodnim godinama i naravno da su uvek svi zahtevi pozitivno rešeni. Ukoliko bude potrebe za većim, odnosno dodatnim sredstvima u ovoj godini, mi ćemo kroz budžet grada opredeliti dodatna sredstva. Osim novčane pomoći trudnicama i roditeljskog dodatka za prvo dete, grad mere populacione politike sprovodi i kroz regresiranje troškova za boravak dece u predškolskoj ustanovi, koje se dobija za treće i četvrto dete, kao i putem konkursa iz društveno-humanitarnog rada. Agencija za licenciranje stečajnih upravnika oglasila je prodaju imovine subotičkog preduzeća Solid Export Commerce u stečaju po početnoj ceni od 7 miliona 208 hiljada dinara. Javno nadmetanje zakazano je za 26. februar u prostorijama Agencije za licenciranje u Novom Sadu. Kako se navodi u oglasu, predmet prodaje pokretna imovina, industrijske mašine i oprema, vozila kao i zalihe po specifikaciji u prodajnoj dokumentaciji koje se nalaze na adresi Đure Đakovića broj 4. Stečaj nad nekadašnjom fabrikom obuće otvoren je u junu 2019. godine zbog nemogućnosti plaćanja i trajne blokade računa kada je oko 140 radnika prijavilo potraživanja. Deo, tačnije 9 minimalnih zarada, su uspeli da naplate preko Fonda solidarnosti, a ono što ostaje problem za većinu bivših radnika jeste nepovezan radni staž od nekoliko godina. Iz javnog preduzeća Subotica Trans obaveštavaju putnike da će sutra 27. januara zbog obeležavanja školske slave Svetog Save saobraćati po redu vožnje za radni dan, ali bez đačkih polazaka. Polasci koji su u redu vožnje obeleženi sa Đ neće saobraćati. Zbog radova na mreži do prekida u snabdevanju električnom energijom sutra će doći od 9.15 do 13.15 u 8. marta broj 9 Vostok zgrada, a od 11.30 do 13 časova u 51. divizije broj 89. Od 9 do 9.30 bez struje će biti Platonova i delovi Bečke i put Edvarda Kardelja u okolini na Kelebiji i od 9.30 do 13.10 ulice i delovi ulica u okolini Omladinske, Železnički trg Maršala Tita u Čantaviru. U sredu promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, vetar umeren do pojačan severozapadni, pritisak oko normale, minimalna temperatura minus 2, maksimalna oko 3 stepena. Kod osoba sa srčanim i respiratornim oboljenjima očekivane biometeorološke prilike mogu prouzrokovati pojavu izraženijih tegoba tokom dana. Od meteoropatskih reakcija su moguće nervoza, glavobolja i nesanica.